A šta je to? Ovo? Aha. On je čovjek. Jao, strašan. Ne, on je robot. Robot, a? Opasan. Šta radi? Vidi kako igra s njima. Slikaj njega. Vljum. Pa slikani? Slikaj ga dole. Samo njega slikaj. Samo njega. Samo njega, evo. Bo! A gdje ti je onaj brod? Onaj brod. Koji? Čamac, onaj brod, veliki, gusarski. Evo ga. Da vidim. Aha, jao, opasan je. Kako on radi? Pusti ga da vidimo kako radi. Pusti se s ovo. Jao. Slikao. Aha. Važi. Vasi? Da. Slikao da vidim. Jesam, evo. Da vidim. Sad ću ti pokažem. Da vidim. Evo samo Da vidim. malo.